Dug koji BH Airlines ima prema Sarajevskom aerodromu bit će reprogramiran. Do kraja naredne sedmice pokušat će se riješiti dug prema austrijskoj leasing kompaniji HETA. To znači da jedini BH avioprevoznik koji je skoro nestao neće biti ugašen i da će uskoro ponovo raditi punim kapacitetom. Dug od oko 7 miliona eura koliko BH Airlines ima prema Sarajevskom aerodromu bit će reprogramiran. Dogovorili su to danas rukovodioci BH Airlinesa i Međunarodnog aerodroma Sarajevo. Detalji oko toga kako će se novac vraćati još nisu dogovoreni. Ipak uslovi reprograma uskoro će biti poznati. Dogovoreno je da se izvrši deblokada naših računa od strane jednog od naših povjerilaca koji je blokirao račune, a to je Međunarodni aerodrom Sarajevo. Poslije toga ćemo imati pregovore sa HETA-om koja isto tako potražuje veća sredstva i mislim da ćemo i s njima dogovoriti tako da ćemo u punoj biti deblokadi i u punoj funkciji. Dug prema leasing kompaniji HETA iznosi oko 7,5 miliona eura i odnosi se na nabavku aviona. Uslov za rješavanje problema sa HETA-om je deblokada Međunarodnog aerodroma Sarajevo i taj papir moramo dostaviti. Ja mislim idući sedmice da možemo imati to. To zavisi od nadzornog odbora koji će se održati na Međunarodnom aerodromu Sarajevo. Na jednom od ranije održanih sastanaka predstavnika aviokompanije i ministra Bijedića razgovaralo se i o mogućnosti da se sa podračuna budžeta federacije gdje je putnička taksa milion maraka odvoji i uplati HETA-i. Ministri vlade federacije na jučerašnjoj sjednici za BH Airlines odvojili su 1,8 miliona maraka budžetskih sredstava. Sve to rezultiralo je činjenicom da se jedini nacionalni avioprevoznik ne mora ugasiti. Na današnjem sastanku uprava BH Airlinesa zadužena je da u skladu sa zaključkom vlade federacije, sačini prijedlog sanacije društva.